U severozapadnoj radnoj zoni u Šapcu trenutno posluje 35 kompanija. Na 600 hektara skoro polovina zemljišta opredeljena je za rad u režimu slobodne zone. Potencijalnim investitorima atraktivnosti parcela doprineće i izgradnja autoputa i brze saobraćajnice Ruma-Šabac-Loznica, čija je realizacija u toku. Najbrža veza sa Bosnom i Hercegovinom, Republikom Srpskom, ali i Novim Sadom i Beogradom na ovaj način biće osigurana. Vreme je novac i ovo će omogućiti zaista da skratimo vreme plasmana proizvoda ljudi koji će raditi, odnosno kompanija koji će raditi u severozapadnoj radnoj zoni. To je vekovni san svih Šapčana, dolazak autoputa, brze saobraćajnice prema Loznici. Već nam se javlja mnogo investitora, imamo trenutno 5 investitora koji su vrlo zainteresovani za poslovanje u toj zoni. U dodatno infrastrukturno opremanje severozapadne radne zone u Šapcu budžetom grada opredeljeno je 80,5 miliona dinara. Pomoći će i država. U prethodnim danima imali smo razgovore i sa predstavnicima Republike koji su nam dali čvrsta obećanja da će i brojna preduzeća sa republičkog nivoa uzeti učešća u opremanju ove severozapadne radne zone kako bismo bili što interesantniji budućim potencijalnim investitorima. Ulagaće se najviše u gasovod, u elektrifikaciju cele zone. Sve je izvesniji datum dolaska kineske kompanije Mint Automotive, koji je posle Loznice najavio da će otvoriti još jedan pogon, odnosno izgraditi fabriku u Šapcu. Poziv i drugim investitorima da dođu i uvere se u sve prednosti ulaganja u ovom delu Srbije i onome što im je na raspolaganju u industrijskoj zoni. Mi nudimo i da naše kompanije koje će raditi u toj zoni rade u režimu slobodne zone, a zemljište može da se bira kako po površini, tako i po obliku zemljišta, zato što parcelacija zemljišta nije izvršena i to omogućavamo investitoru da se odluči na koji način će oformiti svoju parcelu. Novi most na Savi, koji će spojiti Sremski i Mačvanski okrug u deonici puta novog koridora, poprima svoj konačni oblik. Svojom lokacijom tik uz severozapadnu radnu zonu uz pristupne puteve doprineće infrastrukturnom opremanju, ali i povećanju konkurentnosti ovog prostora opredeljenog za privredna ulaganja.